šta je to za vjernika što može da bude toliko golemo da ga pokoleba u njegovom životu? Eto, za dunjalčara je smrt u redu. A šta je za vjernika tu? Pa nema toga, braću i sestre. Jer Allah te je stvorio i dao te na prolazni dunjaluk da bi možda nešto malo prodeveru i da bi lijepi blagodati iskusio, da bi ti onda vječnu nagradu dao. Zato što on gospodar koji je od plemenitih, najplemenitih, od milostivih, najmilostiviji. Nema te situacije, nema tog iskušenja koje može vjernika da slomi, braću i sestre. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najveća iskušenja imao. Znam si, samo jedno dijete ga nadživilo. Bez oca, bez majke ostao. Bez djeda, bez amidži, bez hanumi. Da razmišljate malo o tome, braćo i sestre. Onda kad razmišljaš o svom životu i gledaš, Allahu dragi, pa da li sam ja na putu Rasulullahovom?